Za javnih površina u gradu u Nišu ove godine bit će uklonjeno 50 divljih deponija i za tu namenu bit će izdvojeno iz budžeta grada 5 miliona dinara, dok je prošle godine očišćeno 36 divljih deponija i javnom komunalnom preduzeću i plaćeno za čišćenje 4,5 miliona dinara. Ovu odluku usvojili su većnici grada Niša, a koja bi trebalo da bude usvojena na sednici Skupštine grada Niša, koja je danas zakazana od 9 sati. Više o navikama Nišli studio naš gost Ljubiša Janković iz javnog komunalne predzeća Medijana. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Kakva je situacija trenutno u našem gradu što se divljih deponija tiče? Pa, posle sanacije ovih divljih deponija u prošloj godini, umeđu vremenu se stvorile opet nove divlje deponije, kako na novim mestima, tako i na onim mestima gdje smo već čistili u prošloj godini to možemo da nazovemo da su to neke standardne deponije, pošto se ponavljaju iz godine u godinu. Mi smo i ove godine zajedno sa predstavnicima svih opština u gradu napravili spisak tih deponija, pobrojili ih, izmerili i evo upravo je u proceduri da krenemo da čistimo i ove godine te deponije koje smo predvideli. Pozivam gledalce da se uključe u razgovor i da jave da gde su primetili divlje deponije. Prepostavljam da je programom obuhvaćen, da su obuhvaćene sve gradske opštine koje ćete obići, ali ono što je zanimljivo, što će više deponija da očistite nego prošle godine i da je izdvojeno više para. Da li to znači da nišlije imaju sve ružnije navike i da nisu naučili da se ponašaju? Tako je grad izdvojio više srestava nego u prošloj godini. Pobrojali smo i više deponija. Međutim, nismo baš obuhvatili sve deponije zato što nije bilo prostora. U svakom slučaju ima i nekih manjih deponija koje, nažalost, nisu mogli da se nađu u na novom spisku u ovoj godini. Zato što količina i broj deponija privazi lazi, znači okvire ovog plana u ovoj godini. Koliko očekujete da očistite, postoji neka projekcija da je oko 4.500 metara kubnih. Tako je, znači za ovaj izdvojeni novac, odnosno sredstva, uh, ukupno možemo da izvezemo oko 4,5 hiljade kubnih metara. Uh, normalno, to je zbog... za hiljadu metara kubnih više nego prošle godine? Jeste, za hiljadu metara kubnih je uh, više količina nego što je bilo u prošloj godini. Uh, hteo sam samo da napomenem da kada čistimo deponije ne gledamo baš da to bude toliko nego u svakom slučaju ako bude deponija veća od predvidjene količine bit će očišćen u svakom slučaju. Uh -huh. Programom program će biti upuhvaćene sve opštine, najviše ih ima na području opštine Crvenih krst. Evo ja vidim da imate neki spisak da su pripremene neke lokacije. Tako je, ovdje je spisak tih deponija koje smo predvideli za čišćenje u 2020. godini i po broju deponija najbrojnije su u opštini Crveni krst ima ih ukupno 26, ali su uglavnom sa nekim manjom količinom smeća. Ako gledamo količinu smeća po opštinama, onda najviše ima opštini Palilula. Tamo je znači, manji broj deponija, manji broj lokacija, ima ih ukupno 8, ali e, količina smeća je veća nego opštini Crveni Tokom prošle godine evidentirano je da ima više divljih deponija u gradu nego na selu, odnosno u smislu da su veće deponije bile u gradu nego na selu. Da li je to zaslužan odvoz smeća, pa zbog toga nema toliko na selu ili... U ovoj godini nema veliki broj deponija u samom gradu, ima ih po broju manje, ali postoji velika deponija u ulici Ivana Milutinovića prema Nišavi, gde je količina malo veća i iznosi u ovoj godini oko 500 metra kubnih, samo tamo. Ja. E, tokom prošlogodešnje akcije, javno-komunalno preduzeće Medijane je evidentirala da je to bila u stvari najveća divlja deponija na kojoj je bilo oko 1200 kubika otpada, što predstavlja trećinu otpada svih evidentiranih deponija u Nišu. Kako rešiti taj problem? E, taj problem je e, jedino rešiv uz e, angažovanje komunalnih e, službi kao što su e, komunalne inspekcije i komunalna policija. Zato što e, e, građani, e, moram da napomenem, znači to su e, e, građani e, romske nacionalnosti koji žive u blizini, dovoze otpad e, svojim vozilima i odlažu u tom delu. Znači zbog toga nastaje i najveći problem najveća količina otpada u tom delu tu uporedništava. Pa ali sarađujete sa komunalnom policijom? Kako je li idu te kazne? E, Uglavnom smo sarađivali da e, rešimo problem u, u ovde u, u užem centru grada što se tiče e, odlaganja otpada u, ovih, u, u ovim uličnim korpama za otpadke. Znači, e, komunalna policija i komunalna inspekcija je sankcionisala i pisala neke mandatne kazne prekršilcima koji su odlagali svoj otpad nepravilno i punila te korpe za otpadke. Međutim, što se tiče ovih deponija na periferiji, nismo imali do sada neke zajedničke akcije na, na sprečavanju tih pojava. Kako rešiti problem higijene u gradu? Da li između ostalog je zaslužan taj od, organizovani odvoz smeća recimo u selima? Sada o, imate ugovore sa 37 sela, je li tako? A u, u najavi su još. Jeste. A ukupno imamo 60-ak sela, 60, 64, ja mislim. Da. E, mi smo do sada znači, organizovali e, odvoženje e, redovno otpada iz 37 sela, e, tako da tu e, redovno odvozimo iz kontenera otpad, a uh, u planu je da uvedemo još desetak sela, sada evo pregovori su u toku, vrlo brzo će biti uvedena sela u opštini Crveni Krst, u opštini uh, pantelej, u opštini uh, Niška Banja, tako da će mali broj sela ostati koji nije uh, obuhvaćen redovnim odvozom odpada, a uh, predpostavljam da ćemo uh, učiniti i taj napor da uvedemo baš sva sela u redovan odvoz odpada i neće biti opravdanosti za stvaranje ovih divih deponija na seoskom području posle uvodjenja i ovih sela u, u, u redovan odvoz. Od čega sve to zavisi? Da li imate dovoljno resursa? Da li su potrebne nove mašine? Zašto do sada nije organizovan odvoz smeća u svim selima? Kakav Kako... je problem? Ja u posljednjih 5-6 godina u stvari se to radi. Pa postoje tu nekoliko problema koje treba prevazići da bi se neko selo uvelo u redovan otpad. Prvo su potrebni sudovi za odlaganje otpada, odnosno kontejneri koji treba postaviti u određenom selu. Normalno mi to moramo da obezbedimo, da kupimo, da bi postavili. Zatim moramo da imamo znači, novu ekipu, novi kamion sa novim radnicima koji će raditi u tom selu i Uh, treći je sami uh, meštani tog sela moraju da uh, prihvate tu obavezu, da budu zaduženi za iznošenje uh, smeća i da normalno uh, plaćaju svoje račune. I kako sad u tim selima gdje nema organizovanog otpada, odvoza smeća, kako se sada rešava problem? Jer oni skupljaju sad sve na nekom mestu pa po pozivu građana dođete ili kako? E, pa nažalost oni za sada svoje smeće znači, stavljaju na tim divnim deponijama koje mi izvozimo redovno svake godine. Uh -huh. I e, takva je praksa bila do sada. Uh -huh. a, u a, buduće kad budu zaduženi iskorenit ćemo i te divlje deponije i eto, to će biti zadatak naš u budućem periodu. Koliko često radite po pozivu građana? Postoji aplikacija Eko Lovac. Prepostavljam da se uglavnom javljaju zbog divnih deponija. Aplikacija Eko Lovac je dosta korisna pre svega za građane, a i nama pomaže da evidentiramo sve probleme u gradu. Ljudi preko ove aplikacije prijavljuju uglavnom divlje deponije, na osnovu tih fotografija koje šalju mi reagujemo u najbržem mogućem roku i isto takve fotografije sa očišćenim tim deponijom vracujemo tim ljudima koji su i evidentirali i poslali sliku nama. Tako da imamo negde preko blizu hiljadu ovakvih rešenih slučaja od prošle godine od kada je ova aplikacija i uvedena na korišćenje u medijanju. Dosta građana se žali da recimo postoje velike kontejneri pored velikih marketa ili tržnih centara i da ujutru to, da opet postoji džubre okolo. Zašto se to dešava? Pa dešava se da pored određenih velikih tržnih centara imamo deponije praktično gdje je vetar ili ljudi koji Uh, rade na sekundarnom uh, sakupljenju sirovina, uh -huh. uh, iznesu taj otpad van, a onda uh, vetar, uh, psi, ptice raznesu to okolo, uh, uh, ti uh, određene uh, odre, uh, površine nisu uh, predvidjene za redovno čišćenje od strane naših službi i onda se stvori deponija. Uh, imali ja smo... to treba da potpišu ugovore sa vama da bi to bilo da bi se to češće čistilo? Recimo da veliki tržni centri sa vama potpišu ugovor. Tržni centri imaju ugovore, ali bi trebalo da vode računa o tom svom smeću dok ne dođe naša ekipa da smeće odveze. Znači, Koliko često je to svakodnevno? Ili ja se mislim čiste? da, sada ne znam da vam kažem, pošto se ne bavim baš tim poslom, mislim uh -huh. da se svakodnevno odvozi smeće iz ovih velikih tržnih centara. Uh -huh. Međutim, u toku noći, u toku vremena kad ima smeća i kad treba mi da dođemo, naprave se ovakve, ovakve, ovakve ružne slike. I moramo da ne pomenemo, znači najveći problem smo imali i za tržnog centra roda tamo na Vizantijskom bulevaru. Tu, tu dolazi vrlo često do zapreljanja tih površina iza I vrlo je ružna slika. Mi smo samo u prošloj godini imali e, više akcija čišćenja tamo, iako to nemamo po redovnom planu i programu, nego smo morali da nekako izvojimo radnike i mehanizaciju da počistimo taj deo. Po redovnom planu i programu nije ni međublokovsko zelenilo i čišćenje. Međutim, vi svake godine imate organizovane akcije kada se uređuju. Naravno, svi građani koji imaju svesto o javnoj higijeni i sami se evo znamo za radnu akciju Deliski vis koja sama poziva građane i uređuju. Šta ste uradili u prethodnom periodu? Pa pošto je ova zima bila blaga i pošto nismo imali mnogo angažovanja na čišćenje ulica od snega i leda, mi smo te iste radnike uh, upotrebili da počistimo neke blokovske prostore u, u našem gradu. Uh, napravili smo uh, nekih 33 reona, odnosno 33 uh, tih takvih prostora uh, i radimo evo već više od mjesec dana, uh, tako da smo počistili uh, taj e, deo blokovskih prostora gde je najveći problem. To je najviše bilo e, plastičnih kesa, plastičnih flaša, e, sve smo to sanirali. E, međutim, tamo gde smo bili pre mesec dana, evo, e, obilaskom postoji potreba da se opet čisti, tako da to je neki proces prljana, prljanja koji ne, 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 ne prestaje i to bi trebalo nekako da sves tih građana koji tamo bacaju to smeće proradi i da malo drugačije se odnose prije na svom životnom prostoru. Da li imamo dovoljno sudova? Da li ima e, dovoljno kanti za otpadke u Nišu? Znamo da ljudi javljaju te, da nestanu, da recimo ljudi bacaju i veće smeće u one manje korpe, da postoje i razni problemi. To znači da naša kultura nije na zadovoljavajućem nivou. Ali da li ima dovoljno Kad a što izopatke. se tiče sudova za, smeća, za smeće, moramo da napomenemo da e, mi e, vršimo sada i akciju zamena ovih nadzemnih kontenera sa pozivnim kontenerima. E, do ovog trenutka u gradu ima negde oko 250 pozivnih kontenera a, uh -huh. koji su postavljeni na određenim lokacijama i znači e, idemo i dalje u, u akciju postavljanja i nabavku ovih pozivnih kontenera, tako da bi trebalo da do kraja godine bude oko 400. E, pozivni kontejneri su e, bolji što se toga tiče e, od nazivnih kontejnera zato što e, iz nazivnih kontejnera vrlo često zna da prelije smeći pa se raznesi i napravi se deponija pored kontejnera. Ovim pozivnim kontejnerima to ne bi trebalo da se dešava, znači pošto su e, taj prostor za skladištenje otpada ispod zemlje i ne dolazi do, do ovakvih pojava. A, a i manje izuzimaju mesta, znači manje smetaju e, građanima na svim mestima gde su postavljeni u odnosu na kontenere do Sarašnje. E, Sada kažete da ima 250 e, nadzemnih kontejnera, da li imate i vozila za to? E, pa e, kako su nabavljeni ti pozivni kontejneri, mi smo vodili računa da nabavimo i vozila, tako da imamo e, optimalan ili dovoljan broj vozila za praženje do sadašnjih ovih 250. Uh -huh. Sa nabavkom novih i postavljamo recimo da nabavljamo i nova vozila i da vodimo računa i o tome. Ko određuje gdje će biti tih nadzirnih? Uglavnom određuju opštine, znači nadležne institucije u okviru gradskih opština, komunalna inspekcija i komunalne službe. Uh -huh. Što se tiče novih akcija, jedna jeste da radite po pozivu građana da funkcioniše ekolovac, da pozivate građane da zajedno učestvujete u uređivanju međublokovskog zelenila i čišćenja, ali svakog proleća organizujete i akciju kabastog otpada. Tako je, mi smo planirali da i od 1. aprila krenemo opet u ovu akciju koja je potpuno besplatna za građane koji u svom domu ili stanu ili dvorištu imaju neke kabaste predmete koje treba izbaciti, doći će kamion na adresu i izbacit ćemo taj otpad na deponi. Građani koji imaju ovakve probleme treba samo da se jave Na, u našem call centru i da zakažu termin kada će to izbacivanje biti izvedeno. A inače to je sve besplatno, je li tako da oni ljudi koji sami recimo prikupe neki otpad, oni mogu sami da odu do deponije gradske? Kako tako, to Fizička lica mogu da izbaci znači, svoj komunalni otpad na, na, na deponiju nekim uh, razumnim količinima potpuno besplatno. Znači, na deponiji se naplaćuje izbacivanje i deponovanje otpada pravnim licima. Znači one ko se bavi tim poslom i koji odvozi neki materijal građevinski ili smecije na deponi mora i da plati, a građani ne plaćaju ništa i mogu da odlože svoj otpad besplatno na deponi. Evo mi upravo gledamo a, kadrove kako izgledaju ti nadzemni a, konteneri. Rekli ste da će da se postave još na nekoliko mjesta, ali znate gde je otprilike? Pa sada trenutno ne bih znao koje su lokacije a, baš predvidjene za a, postavljanje. Ali uglavnom tamo i gde su bili a, veliki konteneri. Da, uglavnom konteneri. A, u posljednje vreme se, se postavljaju u opštini Pantelej, tako da a, akcija još tamo je trenutno znači, za postavljanje tih pozivnih kontenera. Evo sad vidimo i kadrove kako izgleda prikupljanje kabastog otpada. Da li to znači da ćete u svakoj opštini u određenom trenutku u toku nedelje, recimo četvrtkom, biti u gradskoj opštini Palilula u nekim ulicama i da ćete organizovani prikupljati? Kako ćete obaveštavati građanje? prilikom prijeve građana e, zakaže se termin tačno dan i vreme u koje će kamion e, doći uh -huh. na određenu lokaciju, tako da e, građani će e, tačno znati kada kamion dolazi kod njih. A tačno i to da postoje određeni dan i za određenu opštinu. Uh -huh. e, u okviru tog dana biće i zakazan građaninu koji prijavi svoj otprat. Prošle godine akcija je akcija trajala duže nego inače, zbog potrebe zbog potrebe i zbog pojave da su se ljudi odazivali više nego što smo mi mogli da servisiramo. Produžili smo taj period i radili smo duže nego što je bilo planirano. Ceo mesec jedan više znači od planiranog. Inače, kad pričamo o javnoj higijeni, sad, kao, kako znamo, zima je blaga, nema snega, ali imate dovoljno, ste imali resursa što se tiče ekipa, mašina, soli. E sad, Ti ljudi šta rade? Da li rade nešto drugo? Da li ste promijenili program? Da li se češće peru ulice? Kako ide to sad? Pa kada nema snega na ulicama, iste te ekipe i mehanizacije se koristi za održavanje higijene. Znači, oni ljudi koji su trebali da kamionima čiste sneg sa ulica i trotoara i parkinga, sada u zimskom periodu, kad nema snega, rade auto čistilicama, peru ulice, čiste ručno i to je postupak na održavanju higijene u ovakvim uslovima. Evo, izdvojili smo i radnike, upravo što smo pomenuli da smo i neke međublokovske prostore očistili. Znači, to je isto iz redova tih radnika koji bi čistili sneg da, da ima nulica. Znači, to je na neki način dobro. A što se tiče prevencije i učenja mladih i građana, koliko medijana ulaže u to da da čuvamo našu sredinu. Mi uvek znači, svaku priliku koristimo da savetujemo naše građane kako treba postupati sa odlaganjem otpada. Imali smo i više akcije i stalno se brinemo da i najmlađim našim sugrađanima, a i drugim ljudima ukažemo da nekako nekakva pravila postoje za odlaganje otpada i da treba ih koristiti da ne bi dolazilo do ovakvih ružnih slika što se tiče otpada u gradu. Evo sad za kraj samo da ponovimo, znači 50 divljih deponija će javno komunalno preduzeće Medijana očistiti, samo se ne zna još kada. Znači prvo sad treba na sednici grada Niša da se usvoji program, I onda? Jeste. Znači, danas je sednica, ako bude na dnevnom redu i ako se usvoji, onda sledi potpisivanje ugovora između grada i javnokolonog preduzeća Medijana i istovremeno potpisivanje ugovora između grada i institucije koja će nadgledati znači, ove radove. Do sada je bila to direkcija za izgradnju grada. Pretpostavljam da će opet biti direkcija i sa sa potpisivanjem ugovora on krećemo u akciju u, u akciju čišćenja Liponi. Evo pročitajte nam neke najugroženije lokacije koje imate. E, pa evo krećemo od opštini Crveni krst, tu su pobrojane ulica Moravska, u Gornjom Komrenu na putu za groblje, u Gornjem Komrenu pored potoka, u Gornjem Komrenu mesto zvano Slatina, u Ovče poljskoj ulici u gradu Popovac prema Trupalu pored tvrdjave e, u gradu, e, hum na putu za Brenicu, e, čamurlija pored igrališta, e, bečinac na putu prema Paljini, vele polje Stojkin breg, vrtište Jastrebačka, ulica e, Gornja Toponica na putu za Trnavu, Donja Trnava e, mesto zvano Mušina Bara, Donja Trnava u ulici Braci Miljković i tako dalje i tako dalje. Dobro, ali evo, rekli ste da deponija ima i pored igrališta. Koliko često održavate ta igrališta i da li će biti novih mobilijara? E, što se tiče nekih igrališta na seoskom području, na žalost, su pretvorene u deponije. Mi smo očistili u prošloj nedelji na zahte, odnosno na obaveštenje iz opštine, iz opštine, iz opštine Palilula Aha. igralište za veliki futbal u selu Bubanj. Tamo smo izgledali 150 kubnih metara smeća. Igralište koje bi trebalo da služi za igranje futbala je pretvoreno, nažalost, bilo u divlju deponiju. Eto, dešava se da u selima se i to desi. Da na samom igralištu namena ne bude za igranje futbala, nego je pretvoreno u divlju deponiju. Inače, ko treba da održava igralište inače? Pa ti neki klubovi koji, koji, koriste. koji koriste taj igralište treba da se brinu u higijeni. Mi smo uvijek da pomognemo. Znači, na svaki poziv tih ljudi E, sportskih društva ili e, organizacija. Uvek smo izašli u susret i sve što smo mogli da pomognemo, pomogli smo do sada. Mm -hmm. Što se tiče mobilijara novih, kakva je situacija ove godine? Znamo da moraju da se poštuju sada neki novi standardi. Tako je. E, donešen je u gradu i usvojen katalog urbanih mobilijara. E, ta, I ove postojeće e, korpe i klupe u gradu bit će zamenjene sasvim novim mobilijarima onako kako je predvidjeno u tom katalogu. Znači, neće postojati mogućnost da, na primjer, u centru grada postavimo neki drugi tip ili neke druge veličine posude za smeće, nego onako kako je to predvidjeno i kako stoji u tom katalogu. Da li to znači da će sad napokon na Keju i u novom gradskom parku ispred gradske kuće uskoro biti klupa i novih kanti, pošto trenutno fale, koliko sam e, mogla da primetim? Biće je uskoro, znači za sami centar grada će akcija postavljanja biti u nekom narednom periodu vrlo brzo. Da li taj katalog ima veze i sa katalogom javnog prevoza da autobuska stajališta su to gledali da se uskladi, da to sve bude jedno, jedna vizija, da kažem. Baš tako, znači u tom katalogu e, i stajalište će biti uređena onako kako je predvidjeno i biti uskladjene i, ti, i te posude za otpad koje tu stoje, e, biti uskladjene i klupe koje služe za sedenje na tim stajalištima, tako da e, to čini jednu celinu koja bi trebalo da, da, da bude skladna, znači. Dobro, hvala puno što ste bili naš današnji gost. Evo mi da ponovimo da će sa javnih površina u Nišu ove godine biti uklonjeno 50 divljih deponija i da je za tu namenu izdvojeno 5 miliona dinara iz gradskog budžeta, dok je prošle godine očišćeno 36 i javnom komunalnom predzeću Medijana je plaćeno za čišćenje 4,5 miliona dinara. Ovu odluku treba da usvoje u odbornici Skupštine grada Niša, ali ono što je možda bitnije je Da je, da je vreme da menjamo svoje navike i da čuvamo svoju okolinu. U nastavku e, pogledajte šta je izjavio epidemiolog dr. Predrag Kon nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a koji je okupio sve relevantne institucije kako bi se pratila situacija koronavirusa u našoj zemlji. Naime, u Srbiji nema zaraženih koronavirusom i naše zdravstvo je Potpuno, potpuno spremno za slučaj eventualne pojave virusa.